Sečić! Dodanja izvana. Jelena Perinić. Abramović. Bravo. Kešija. Perinić. Kopić, asist. Svena Vramović. Šindrić. Laki gaoš, Perinić! O, tamo je! Pripojena Markusi! Perinić. Tri poena Kopić. Ali ide Cindrić, ide. Ne znam. Cindrić. Bago do teš. Perinić. Cindrić 5-0. Marić. Kešija!
Cindrić! Kuštin! Luka Senčić! Cindrić! Markusi! Cindrić! Slivonja! Markus iz kuta! Markusi! Bravo! Idemo! Bravo! Blokada Maras! Cindrić! Kešija! Markus i do Senčića. Peridić do Komadina. Marić. Kešija! Dva pojena Cindrić, Komadina, osoba. Marić! Para Sentić. Perinić.
Kešija. Perinić. Karvica 3-0, dvije ekipe s 3-0, 3-0 i evo ga pobjeda, nosnik je prvaka Ante Lenata, 8-3-7-5.